Javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na osnovne podsticaje u biljnoj proizvodnji od 18.000 dinara je raspisan 1. februara i trajaće do 1. marta. Punih mjesec dana Sremski paori imaju da konkurišu za novac koji, kako sami kažu, će i tekako dobro doći pred prolećne radove u polju, kao i za sve ono što ih čeka. Normalna stvar da je dobra pomoć od države. 18.000 sad idu ovi prolećni radovi da iskoriste ljudi da kupe naftu, đubrivo, semensku robu i to, Bože moj. Samo to, ja mislim, da li isplata počinje sad od 1. aprila? Ja mislim, treba znači do aprila da se to isplati. Verovatno je zato sad u ovoj godini je to ranije da bude 7. marta, jer džabe ako mi dobijemo u maju, u junu, kad ja to sve odradim i da li kupim ili na, kad prođu radovi, razumete, znači to da recimo do 1. do 15. aprila bi to trebalo da ljudima legne na račun i to je onda prava pomoć. Iz Agencije za ruralni razvoj opštine Inđija podsjećaju poljoprivrednike da pravo na podsticaje imaju isključivo poljoprivredni proizvođači koji svoje prijavljeno zemljište obrađuju u svoje ime i za svoj račun. Tako da svi naši individualni poljoprivredni proizvođači kao i pravna lica i preduzetničke radnje koje u svojoj oblasti deluju u poljoprivredi i naravno imaju aktivno registrovano poljoprivredno gazdinstvo mogu da podnesu svoj zahtev i da ostvare svoje pravo subvencije koje ih sleduje. Podsticaji se po hektaru ostvaruju po površini biljne proizvodnje za zasejane, odnosno zasađene i prijavljene površine pod odgovarajućom biljnom kulturom do najviše 100 hektara. Da podsjetimo, podnošenje zahteva traje do 1. marta.